أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Draga i poštovana braćo, cijenjene sestre, 22. džuz časnog Kur'ana obuhvata ostatak sure Ahzab, sure Saveznici, sure Sebe, Fatir, što znači stvoritelj, te početak sure Jasin. Pa evo nekoliko poruka koje smo za danas izdvojili iz ovog časnog kur'anskog džuza. Prva poruka, uticaj ličnosti na povećanje kazne i nagrade. Da li to ima smisla? Da li, dakle, položaj ličnosti, da li ugled ili položaj u društvu ličnosti ovisi je li o njegovoj nagradi i kazni za njegova djela? Pa evo, izdvajamo ajet u kojem se Allah dželešanuhu obraća poslanikovim ženama, pa kaže: o žena vjerovjesnikove, ako bi koja od vas očit grijeh učinila, kazna bi joj udvostručena bila, a to je Allahu dželešanuhu lahko. A onoj koja se bude Allahu i poslaniku njegovu pokoravala i dobra djela činila, daćemo nagradu dvostruku i pripremit ćemo joj opskrbu plemenitu. Dakle, opet dupla nagrada ili dupla kazna. Allah, zbog čega? Ovo je 31. i 30. ajet sure Ahzab. Ovakve osobe bit će kažnjene ili nagrađene dvostruko, jer one djeluju, zapamtimo, na dva polja, lični i društveni. Eto je to. Ukoliko poslanikova supruga počini neki grijeh, ona je zapravo počinila dva grijeha. Prvi je zabranjeno djelo koje je počinila, a drugi skrnavljenje i loše prezentovanje islama. To su ugledne osobe, uticajne u društvu. Isto tako, ako učini dobro djelo ili ibadet, ima dvostruku nagradu, što zbog samog ibadeta, zbog samog djela dobrog, što zbog promoviranja lijepe slike o islamu. Iako se ovaj ajet odnosi na poslanikove supruge, glavno mjerilo ovog ajeta je posjedovanje društvenog položaja. Tako da se on može odnositi na druge osobe koje svojim ponašanjem utiču na druge ljude, što pozitivno, što negativno. Kad neko ima neki ugled u društvu, kad je poznat, bogat i tako dalje, dakle, ljudi ga poštuju po nečemu. Kad on učini dobro djelo, ima nagradu što ga je učinio zbog dobrog djela i što druge motiviše da učini dobro djelo. Isto tako obratno. Neko se ugleda na takve osobe, kad ga takva osoba ponuka da uradi loše, i ta osoba će imati grijeh zbog samog grijeha i zbog toga što drugi se na njega ugleda. Dakle, zbog položaja u društvu. Allah Đelešan obraća poslanikovim suprugama, ali možemo izvući jedno generalno pravilo za sve nas. Druga poruka, nema davanja mišljenja o Božijim zakonima. Pa kaže se u prijevodu ajeta, kada Allah i poslanik njegov nešto odrede, onda ni vjernik ni vjernica nemaju pravo po svome nahođenju postupiti. Ako Allaha i njegova poslanika, ne posluša, ta je sigurno skrenuo sa pravoga puta. 36. ajet sure Ahzab. Ovaj časni ajet poručuje kako vjernici nemaju pravo postupati po nekom svom vlastitom nahođenju, po nekom svom viđenju, nego moraju postupiti tačno na osnovu pravila i zakona koji su im objavljeni. Allah dželešanu ti dao Kur'an, dao ti uputu, dao ti uputstvo, kao što za bilo koju drugu stvar na ovom dunjalku dobiješ uputstvo za upotrebu. Tako si ti dobio Kur'an kako da živiš na ovom svijetu, kako da se vladaš, kako da postupaš. Kad ti ne želiš da uzmeš to uputstvo, zalutit ćeš. Ukoliko tako ne postupimo, kaže se Kur'an, kako kaže Kur'an, zalutat ćemo. Jer slijedjenje istine garantuje čovjekovu sreću, sreću i spas. To je onaj put sreće o kojem smo govorili u prošlim džuzevima. Niti Bog ima potrebu uopće za našim robovanjem, niti poslanik za izvršenje njegovih naredbi. Dakle, oni su neovisni o nama, ali nama treba i Allah dželešanuhu i poslanik i, dakle, postupanje po njihovim naredbama. Jer ovo pokoravanje o kojem Kur'an govori predstavlja korak na putu postizanja istinske sreće. Jer budući da su ljudi ograničeni znanjem, Allah zna, mi ne znamo. Dakle, Bog sve zna i putem svojih poslanika je upućuje. Dakle, dao nam je uputu, kako ćemo? Samo je sad do nas, da li želimo prihvatiti ili ne želimo, a ne samo onda kad je nama u interesu da nešto prihvatimo,
a nešto da ostavimo. Dakle, da nas Allah sačuva tog izbirljivog pristupa vjeri. Treća poruka, nekoliko savjeta u vezi sofri, gozbi i sjela. Zanimljivo. Dakle, i ovo se spominje u Kur'anu. Opet, ovdje se spominje poslanik, ali se poruka izvlači generalno za sve nas. Pa u prijevodu ajeta, o vjernici, ne ulazite u sobe vjerovjesnikove, osim ako vam se dopusti radi jela. Ali ne da čekate da se ono zgotovi. Dakle, došli smo nepozvani ili došli smo onako, a sad čekamo još i jelo. Čak i ove detalje Allah dželešanu spominje u Kur'anu. Tek kad budete pozvani, onda uđite i pošto jedete, raziđite se, ne upuštajući se jedni s drugima u razgovor. Dalje, kaže Allah dželešanu, to smeta vjerovjesniku, a on se stidi da vam to kaže. A Allah se ne stidi istine. A ako od njih nešto tražite, tražite to od njih iza zastora. To je čistije i za vaša i za njihova srca. Jer vama nije dopušteno da Allaha ili da Allahovog poslanika uznemirujete. Sura Ahzab 53. ajet. Ovdje dakle postoji nekoliko savjeta u vezi odlaska u goste, a to nas itekako može zanimati jer smo mi narod koji se pazi i obilazi i tako dalje, pa možemo obratiti pažnju na ove stvari. Kao poruke iz ovog ajeta izvlačimo. Prva, ne treba se ići nikome bez poziva. Ili poziv, da li kao najava, da li kao poziv da idemo nekome u goste. Dakle, uvijek treba biti oprezan tu. Ne ono kao što se kaže, bahnuti nekome samo na vrata iznenadka. To je Allah dželešanu nas spominje u Kur'anu da ne treba. Dalje, ukoliko smo pozvani na neki obrok, na neko jelo, na neku gozbu, ne trebamo ići ranije kako bismo tamo sjedili i čekali. I to spominje Allah dželešanu u Kur'anu. Nakon što se jelo završi i sofra pospremi, ne treba puno sjediti i čavrljati bez razloga. I ovaj detalj, Allah spominje u Kur'anu. Dalje, domaćinu ili u Kur'anu je spominjen poslanik. Spomenut je dakle poslanik, ali mi izlačimo generalno pravilo. Domaćinu je teško kad gosti dođu ranije i odu veoma kasno. Ali se kao domaćin stidi da to kaže svojim gostima. Kao što se poslanik stidio da to kaže. Zato nam gospodar savjetuje kako da se ponašamo čak i kad smo pozvani u goste. Allah, koje detalje Allah dželešanu spominje, pa da ih ako Bog da prihvatimo i da pazimo na ove detalje. Možemo nekome onako da tako kažem omrznuti zbog nekih svojih, možda mi nismo svjesni toga, mi mislimo da je to u redu neke stvari, pogotovo kad su u pitanju sjela, ali treba biti čovjek oprezan, ne treba preterivati ni u čemu, pa ni u tim stvarima. Treba biti oprezan, pa molim vas da obratimo pažnju na ove detalje koje Allah dželešanu spominje o sjelima, soframa i gozbama. Dalje, četvrta poruka i njome završavamo ovaj kuranski džuz, ajet koji naglašava hidžab, odnosno pokrivanje. Ja ejuhen nebiju kulli ezvađike o benatike o nisa il mu'minine judnina alejhinne min djelabi bihin ذَلِكَ أَدْنَا أَيُعْرَفْنَ فَلَا يُؤْذَيْنُ وَكَانَ اللَّهُ غَفُورًا رَحِيمًا. Kaže Allah dželešanuhu, obraćajući se poslaniku, o vjerovjesniče, reci ženama svojim i kćerima svojim i ženama vjernika, neka spuste haljine svoje nizase, tako će se najlakše prepoznati, pa neće napastvovane biti. Allah prašta i samilostane. 59. ajet sure Ahzab. Riječ koja se ovdje upotrebljava, dželabib, je množina od riječi džilbab. Te u ovom ajetu upotrebljena u značenju nekog pokrivala ili ogrtača koji prekriva tijelo. U nekim riječnicima označava veo koji prekriva glavu i grudi. Zapamtimo. Ovaj ajet poručuje kako se dio ispod grla i vrat i grudi ne smiju vidjeti. A zatim kaže kako žensko tijelo pred muškarcima koji joj nisu mahrem, a spominjali smo to još jednom ajetu u prošlim džuzevima, koji joj nisu mahrem, bliski rođaci mora biti pokriveno. Iz ovog ajeta zaključujemo da je naredba o pokrivanju žene i hidžabu prethodno bila objavljena i spominjali smo to. Ali su neke žene to olahko prihvatile, pa nisu precizno izvršavale naredbu o pokrivanju. Ono što se danas
ono što se danas, nažalost, može vidjeti na muslimankama, čak i onim koje se smatraju ili pokrivenim, ne može se smatrati hidžabom o kojem nam govori časni Kur'an. I mudrost tog hidžaba je to da žena nekako ne privlači na sebe pažnju, jel od osoba od kojih i ne treba da privlači pažnju, pa čak ni mahramom. Ali zapamtimo ovdje, danas kogod nosi mahram, on nekako privlači pažnju na sebe, u takvom vremenu živimo. Međutim, ovdje se govori o onom dijelu kada pokrivena muslimanka, pokrivena na taj način da na sebe privlači pažnju. Nadam se da razumijem ovaj dio. Molimo Allah Đelešanu da naše muslimanke, naše vjernice, nose onako hijab kako Allah Đelešanu zahtjeva, i molimo Allah Đelešanu da ako boda nas u džennetu proživi. Amin. Arab, amin. Do narednog džuza. Assalamu alaikum.